U posljednja 24 časa na COVID odjeljenjima u Čačku preminula je jedna osoba iz Čačka, MR 1934. godište sa pozitivnim nalazom PCR testa. Na COVID odjeljenjima hospitalizovano je 107 pacijenata. U respiratornom centru smešteno je 9, od kojih je jedan na respiratoru. U protekla 24 časa primljeno je 6 pacijenata, a 8 otpušteno na kućno lečenje. U prijemno trijažnoj ambulanti opšte bolnice Čačak sa simptomima i znacima COVID infekcije zabeleženo je 119 pregleda, od čega je 39 prvih. Od 234 dobijena uzorka testova, u Čačku su registrovana 23 pozitivna, u Lučanima 5, Gornjem Milanovcu 8 i u Ivanjici 5 pozitivnih.